Od 2017. godine najavljuje se da će se uvesti zabrana pušenja cigareta na javnim mjestima. Iz Svjetske zdravstvene organizacije kažu da je vrijeme da Srbija potpuno uvede zabranu pušenja, veće akcize na duhanske proizvode, ali i slikovne poruke upozorenja. Nikotin je jedan od značajnih sastojaka duvanskog dima koji je odgovoran za stvaranje zavisnosti. U duvanskom dimu postoje derivati benzola koji su dokazani kancerogeni, teški metali poput hroma, nikla, čak i radioaktivne supstancije, radon, polonijum. Zatim tu su i neki preparati koji ulaze u sastav nekih insekticida, pesticidi neki. Duhanski dim utiče na cijeli organizam, dodala je doktorica Marković. Nema sistema i organa ljudskog organizma koji nije pogođen štetnim efektima duvanskog dima. Počev od onih kozmetičkih, dakle, kvalitet kose, izgled lica, pa ne znam, znači nekih drugih kozmetičkih nekih stvari, pa do veoma ozbiljnih, teških, hroničnih oboljenja, respiratornih organa, kardiovaskularnih organa, oboljenja centralnog nervnog sistema, znači do malignih oboljenja. Konvencija o kontroli duhana jasno predviđa korake koje bi trebalo preduzeti da javna mjesta poput restorana budu bez duhanskog dima. Hemikalije u cigaretama su veoma štetne, a bolesti koje izazivaju mnogobrojne su, upozoravaju iz Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije.